Dakle, u narednom periodu, nakon isteka ovog promotivnog perioda i primjene ove odluke koja je doneta u toku leta, mi ćemo biti prinuđeni da primenjujemo cenu tipskog priključka koja je čak duplo veća od trenutne promotivne cene. Tako da svi koji su zainteresovani, možda ne u toku ove grejne sezone predstojeće, ali da koriste prirodni gas u nekim narednim grejnim sezonama, sada je prilika da zaključe ugovor o priključenju i dobiju priključak po vrlo povoljnim uslovima.